Pripadnici SIPA-e uhapsili su Šefkiju Dacića. Riječ je o šefu carinske ispostave Zvornik, osumnjičenom za zloupotrebu položaja i uzimanje dara. Dacić je uhapšen u Sarajevu prilikom preuzimanja označenih novčanica kako bi pogodovao da se određeni predmeti oduzeti u okviru carinskog prekršaja, uključujući i motorno vozilo, vrate počiniocu prekršaja. Kantonalni tužioci Džemal Karić i Idris Begić, koji su juče uhapšeni, predati su tužilaštvu kantona Sarajevo. Karić je tužilac Sarajevskog kantonalnog tužilaštva i osumnjičen je za zloupotrebu položaja, a Begić je tužilac tužilaštva Unsko-sanskog kantona, a osumnjičen je za primanje mita. Kantonalni sud u Sarajevo odredio je i jednomjesečni pritvor bivšem načelniku opštine Novi Grad, Damiru Hadžiću, koji je uhapšen u akciji Blok zbog zloupotrebe položaja ili ovlaštenja. Tereti se da je iz opštinskog budžeta nezakonito isplatio više od 1 000 000 maraka bivšem delegatu u Skupštini kantona Sarajevo i ministru u vladi Bosansko-Podrinjskog kantona Esedu Radeljašu. Bez zatvaranja OHR-a i odlaska stranih sudija iz Ustavnog suda Bosne i Hercegovine nemoguće je dobiti status kandidata i početi pregovore za punopravno članstvo u Evropskoj uniji, izjavio je predsjedavajući predsjedništva Bosne i Hercegovine Mladen Ivanić. Ova se pitanja moraju riješiti prije nego se pošalju odgovori na upitnik koji će 9. decembra u Bosnu i Hercegovinu donijeti komesar Evropske unije za proširenje Johannes Hahn, kazao je Ivanić. Predsjedavajući Vijeća ministara Denis Zvizdić, koji boravi u Abu Dabiju, izjavio je da postoji velika zainteresovanost za ulaganja u Bosnu i Hercegovinu i region Zapadnog Balkana. Učestvujući na međunarodnoj konferenciji o zaštiti kulturnog nasljeđa u oblastima sukoba, Zvizdić je govorio i o iskustvima Bosne i Hercegovine, koja je na vlastitom primjeru osjetila posljedice razaranja kulturnog nasljeđa. Francuski predsjednik François Hollande podržao inicijativu predsjedavajućeg Vijeća ministara o formiranju Međunarodnog centra za zaštitu kulturnog i historijskog nasljeđa u opasnosti u glavnom gradu Bosne i Hercegovine. Predložimo osnivanje jednog specijaliziranog svjetskog centra za zaštitu kulturno-historijskog nasljeđa oštećenog ili ugroženog ratnim razaranjima ili konfliktima. Mi ćemo nastaviti na njoj raditi sa vrlo izglednim i optimističnim šansama da se takav jedan centar prihvati, jer takvu ideju je na neki način u svom završnom govoru prije smjernica u svom govoru spomenuo i predsjednik Francuske. Asocijacija stvaraoci Republike Srpske poručila je da je odlukom Ustavnog suda Bosne i Hercegovine o poništenju rezultata referenduma o danu Republike Srpske dodirnuta crvena linija. Iz ove organizacije, čiji je predsjednik osuđeni ratni zločinac Momčilo Krajišnik, ističu da sve političke stranke iz Republike Srpske moraju jedinstveno i nepokolebljivo stati u odbranu 9. januara. Krajišnik naglašava da se po hitnom postupku na nivou Bosne i Hercegovine treba usvojiti zakon o Ustavnom sudu, prema kojem bi iz rada bile isključene strane sudije i zaustavljena dalja zloupotreba ove institucije. Ako dođe do blokade i opstrukcije njegovog usvajanja, pozivamo predstavnike srpskog naroda u Ustavnom sudu Bosne i Hercegovine da zamrznu svoj rad, poručio je Krajišnik. Oglasio se i predsjednik Srbije Tomislav Nikolić, koji također kritikuje odluku Ustavnog suda, navodi da zvanično Sarajevo kvari odnose između dvije zemlje, te da on nikada nije pozvan u posjetu Bosni i Hercegovini. Nikolić je najavio i moguće predsjedničke izbore za 9. april. Ne možete vi, kad se desi jedan referendum i kad na njemu proverite volju naroda, vi ne možete da kažete da je on neustavan. Pa taj narod piše ustav. I ako na referendumu donese nekakvu odluku, onda bi trebalo da se zabrine onaj ko je pisao ustav, da li je taj ustav po volji naroda ili nije. Srbija potpuno priznaje Bosnu i Hercegovinu, zato što je garant Dejtonskog sporazuma. Srbija ne čini ništa da je destabilizuje. Srbija ne može da učini ništa da je stabilizuje. Srbija ima specijalne odnose sa Republikom Srpskom, koji su joj garantovani Dejtonskim sporazumom. Ne znam šta još treba da uradimo. Federalni dom naroda naredne bi sedmice trebao raspravljati o novom zakonu o igrama na sreću koji usaglašen dolazi iz entitetske vlade. Ova tematika mjesecima je kamen spoticanja u odnosima SDA i HDZ-a, a da je dogovor postignut jasno i zbog činjenice da je zastupnički dom odlučio povući prijedlog koji je putem zastupnika Ramiza Meše predlagala SDA, a zbog čega je 4 mjeseca bio blokiran rad doma. U SDA vjeruju da će kladionice već naredne sedmice pred delegate. Ipak, još dosta se drži taj novi tim. Vi ćete onda otprilike vidjeti
ko s kim, šta, kako, kakve su nesuglasice i koji u suštini izigrani ili ne izigrani u ovoj cijeloj priči. Odugovlačenje je bilo nepotrebno stava su u klubu Bošnjaka. Dogovor SDA i HDZ-a je model kojim je pitanje kladionica rješeno u Hrvatskoj. Smatram da i Dom naroda treba to da završi. Poslije toga naravno treba da se potvrde ove amandmani vlade jer postaju sastavni dio zakona i na predstavničkom domu i da ovu priču kad je u pitanju same igre na sreću završimo i prevedemo kraj. Ukoliko zakon bude usvojen, planirani prihod u budžete od igara na sreću je oko 15 miliona maraka mjesečno. Sama činjenica da, evo kad pogledamo situaciju i nedostatak sredstava u budžetu, sigurno bi dobro zakrpio budžet federacije, a i ovaj novi prijedlog predviđa otprilike znači, da imamo nekih oko 150 miliona na godišnjem nivou, znači kad je u pitanju budžeti. Znači imamo tu budžete i općinske, negdje oko 90 miliona i 60 miliona otprilike budžet federacije. Smatra Čatić da zakon neće voditi otpuštanju radnika u kladionicama, a da će izmjene pratiti i Republika Srpska. Iz opozicije u federaciji ističu kako je nevjerovatno da postoje ljudi koji smatraju da ne treba oporezivati dobitke u igrama na sreću. Naša stranka je na taj zakon podnijela nekoliko amandmana tražujući da se svi dobici oporezuju i da poreska stopa po kojima se oporezuju bude duplo veća od one po kojima se oporezuju prihodi od rada. Ali kao što znate sami, još nismo dobili ovu sedmu ili osmu verziju tog zakona, tako da ne znam koja su sada trenutno rješenja. Nažalost, sve verzije zakona o igrama na sreću koje se pojavljivale u parlamentu su otprilike bile novi porez na građane federacije, odnosno igrače, a nisu se dirale apsolutno kladionice, odnosno njihov prihod. Mi smo vrlo jasno i prvoj verziji rekli stav SDP-a, to je da mi želimo da napravimo zakon, da budemo dio kreiranja zakona koji će oporezovati kladionice, a ne igrače kako je to planirala SDA. Verzija koja dolazi još i gora, navodi Žuljević, dodaje izbjegava se evropska praksa da se oporezuju kladionice, pa ako treba i stopom od 17%. Nije jasno opoziciji zašto iz vlade dolaze najlošija rješenja, te su kategorični da je kompromis SDA i HDZ-a obično na štetu građana. I u Bosni i Hercegovini se obilježava 16 dana aktivizma. Veliki broj organizacija iskoristio je ovaj period kako bi ukazalo na svakodnevno nasilje nad ženama, ali i da ukažu na potrebu borbe protiv njega. Naše ekipe bile su u Tuzli i u Sarajevu. Udruženje građana, Vive žene, građane Tuzle danas su edukovale o važnosti prijavljivanja nasilja nad ženama i bitnosti sprječavanja istog. Ove godine je nekako došlo do smanjenja broja, neznatnog smanjenja broja što se tiče prijava nasilja u porodici, ali to je znači uticaj različitih faktora. Od toga da li se osobe odvaže da prijave nasilje do toga zapravo koliko se i same prijave upućuju nadležnim sudovima i tužilaštima, tako da znači niz faktora ne možemo reći sa sigurnošću šta je dovelo do nekako smanjenja. Samo u sigurnoj kući u Tuzli od sredine novembra je boravila 51 osoba. Nismo zadovoljni jer još moje lično mišljenje je ne daju puno pažnje, pogotovo javne ustanove. Mislim da je njima u cilju samo da odrade svoj posao u smislu predavanja i to da niko ne obraća pažnju na njih. Borba za ravnopravnost polova dio je programa SDP-a Bosne i Hercegovine. Danas su u gradovima širom zemlje na ulicama građanima objašnjavali zašto je to njihov cilj. Jedna od osnovnih postulata socijaldemokratije je sloboda, jednakost i solidarnost. Znači, ja lično vjerujem da mi nismo jednaki. Prema podacima Agencije za ravnopravnost polova, 52% žena bilo izloženo nekoj vrsti nasilja. Iz SDP-a poručuju nasilje nije uvijek vidljivo i nije ga uvijek lako prepoznati. Mislim da nije prisutno samo fizičko nasilje, možda je drastičnije nasilje koje se ne vidi, a prisutno je, a to je psihičko nasilje nad ženama i djevojčicama. Ovo je za nas bitna tema jer ona je dio našeg programskog opredeljenja, ali uvijek su žene bile te koje su nosile sve reformske procese u našoj državi kroz historiju i mislimo da one i u budućnosti. 16 dana aktivizma obilježavaju skoro sve organizacije u Bosni i Hercegovini koje se bave pitanjem ravnopravnosti polova. Nasilje nad ženama dugo nije tretirano kao krivično djelo. U krivični zakon Bosne i Hercegovine uvršteno je 2003. godine. Međunarodni dan osoba sa invaliditetom. Tim povodom ukazano je na probleme koje ova populacija ne može da premosti u našoj zemlji. Zapošljavanje je jedan od njih. Posao u federaciji uspijeva pronaći svaka deseta osoba sa invaliditetom. Ivan Primorac iz Širokog Brijega od rođenja se bori s cerebralnom paralizom.
Prošao je bezbroj operacija i rehabilitacija kako bi uspio stati na svoje noge. Veliki je borac i smatra da osobe s invaliditetom moraju imati jednake šanse za posao i normalan život. Nisam zaposlen, a inače volio bi raditi. Kad dođe osoba s invaliditetom tražiti posao, znači prvo gledaju šta ne može ta osoba uraditi, prije nego što vide šta može uraditi, oni ga pošalju u kući. Nažalost, to je veoma česta slika današnjice. Iako smo se zakonima i konvencijama obavezali da osobama s invaliditetom omogućimo normalan život, u praksi je to drugačije. Firme su obavezne da zapošljavaju osobe s invaliditetom ili da uplate sredstva na račun fonda, ali to se ne poštuje. Nažalost, to je gorući problem sa kojim se mi susrećemo. I evo, usudit ću se slobodno i reći da je to jedna borba s vjetrom. Zašto? Zato što je zakon, nažalost, nedorečen. Imamo zakon koji je donesen 2010. godine, ali, nažalost, niko u federaciji nije nadležan da provodi nadzor nad kontrolom uplate posebnog doprinosa. Da podsjetimo da smo usvojili konvenciju o pravima osoba s invaliditetom, ni to nije pomoglo. Onda bi naše institucije vlasti trebale to uzeti u obzir i zajedno s nama graditi jedno pravednije društvo, društvo u kome će osoba s invaliditetom moći biti što je moguće ravnopravniji građani i moći ostvariti sva svoja ljudska prava. Svi smo mi dužni da uradimo koliko je to god moguće u poštivanju zakona, kako bismo omogućili ovoj populaciji da što kvalitetnije ostvari svoje interese, kako da je moguće zapošljavanje, kako da poduzima mjere kako bi bio kvalitetniji status. Ivan Primorac s početka naše priče kaže da svi trebaju imati šansu, u konačnici poštovati zakon. Volio bi znači da se upoznaju i poslodavci i pojedine tvrtke, da se upoznaju s pravima osoba s invaliditetom što se tiče zapošljavanja. Obilježavanje 3. decembra ove godine posvećeno je 10-godišnjici usvajanja konvencije o pravima osoba s invaliditetom i UN-ovoj agendi za održivi razvoj 2030. Tradicionalni diplomatski zimski bazar u Sarajevu, nikad uspješniji, više od 40 organizacija i ambasada učestvovala u njegovoj organizaciji kao i veliki broj sponzora. Prikupljena sredstva bit će donirana Centru za djecu sa posebnim potrebama u okviru škole Vladimir Nazor u Sarajevu, zatim Franjevačkom međunarodnom studentskom centru, Banjalučkom udruženju roditelja Downov sindrom i mi i organizaciji SOS iz Srebrenice. Riječ je o tradicionalno najvećem humanitarnom događaju u Bosni i Hercegovini. Ove godine najuspješniji, sportska dvorana prepuna. Ipak svoj doprinos dali su ambasadori zemalja reklamirajući proizvode i poslastice iz svoje zemlje. Na početku ljubazno nas je dočekao holandski ambasador. Ide nam jako, jako dobro. Već smo prodali veći dio. Zadovoljni smo. Veliki broj ljudi je došao ove godine, a to pokazuje da veliki broj ljudi u Sarajevu je zainteresovan za ovo što se kupuje ovdje i koji žele da pomognu drugima. Samo želim da kažem da svaka marka koja se ovdje potroši ide direktno u dobrotvorne svrhe i mislim da je ovo primjer međunarodne diplomatske zajednice u najboljem izdanju. Jedan od zanimljivijih štandova bio je ruski, sa svojim domaćim specijalitetima, ali i tradicionalnom votkom. Ove godine, kao što vidite, mnogo je više ljudi i vrlo je važno da sav prikupljeni novac pomogne djeci. Zbog toga smo se potrudili i dobrodošli su svi. Dobar dan, kako ste, moje poštovanje? Austrijski ambasador kao pravi domaćin na štandu koji je predstavljao njegovu zemlju pozivao je posjetioce. Obučen u tradicionalnu nošnju, reprezentativno je predstavljao svoju zemlju. Pa ja mislim da diplomatski bazar, dobrovoljni bazar, ova godina je jako uspješan, moguće uspješniji nego prošla godina. I cilj naravno je da se pomoži ljudi ili porodici koji imaju potrebe. Vidim da ima ne znam koliko zemlja koji su tu predstavljeni. To je jako lijepa stvar koja pokaže da Sarajevo je veliki grad. Ove godine smo presretni i prezadovoljni, budući da je broj posjetitelja jako veliki. Već do sada smo prodali gotovo sve što smo planirali. Zainteresovanost je velika. Predstavili smo tradicionalna kuvajtska jela. To su jela sa rižom i janjetinom, začinjena orientalnim začinima. I vrhunac je aukcija koju je između ostalih vodio britanski ambasador. Na aukciji je prodat potpis Andresa Edina Džeke i odmor u Grčkoj. Toliko dnevniku, poštovani gledalci, hvala na pažnji, doviđenja.